O aktuelnim političkim i ekonomskim temama ovoga jutra govorit će naš gost, predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Nikola Špirić. Profesore Špiriću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao i srdačan pozdrav gledalcima RTS. Profesore, bili ste optimista nakon nekih razgovora sa predstavnicima Evropske unije. Za tri dana bit će poznat izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine. S kakvim osjećanjem i argumentima očekujete taj izvještaj? Pa ja mislim da ne treba robovati izvještajima koji dolaze iz Brisela. Zapravo ja sam dugo godina bio u prilici da primam izvještaje o pod navodnicima napretku Bosne i Hercegovine. Oni su uglavnom bili manifestacionog karaktera. Sećam se tada predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini donosio te izvještaje. Oni su uvijek posle toga proizveli veliki grč unutar Bosne i Hercegovine. Dakle, te izvještaje umjesto da nas pozovu za sto da razgovaramo i rješavamo probleme, oni su nas udaljavali od zajedničkog stola. Zapravo, te izvještaje su nerijetko tražili, umjesto rješenja, tražili krivce i one koji su bitni za napredak Bosne i Hercegovine udaljavali jedno od drugih. Zato bi ja, dakle, nije nebitan izveštaj, volio bi da vam bude pozitivan. Hoće li biti pozitivan? Bitnije od tog izveštaja jeste šta mi radimo unutar Bosne i Hercegovine. Jesmo li mi u istinu spremni za dijalog? Da li smo spremni to što su bili prioriteti iz izveštaja Evropske komisije, 14 prioriteta, staviti svi 14 na 100 i definitivno pozitivno odgovoriti tim izazovima. Koliko ja vidim, i Evropska komisija svaki svoj izveštaj pomalo redefiniše. Pa kaže, ako ne možete uraditi to, onda da uradite jednu trećinu ili dve trećine. To je dovoljno bošnjačkoj strani da se ponaša kao da je za švedskim stolom. Pa može sve sem onoga što njihovo javno mijenje ne može da guta, a to je sud Bosne i Hercegovine i stranci u Ustavnom sudu. I ja želim da poručim svima nama da ponekad lijek koji se najteže pije treba popiti zapravo. To je uslov da bismo mi iskoračili. Ono što želim da kažem jeste da se moraju donositi odluke unutar Bosne i Hercegovine i jako je moguće da se riješimo ortopedski pomagala, oličeni u ambasadama, u međunarodnoj zajednici, u bilo kojem obliku. To bi onda bilo garancija i Briselu da smo mi kredibilni. Ja sam ubijeđen da posle toga svaki izvještaj bi bio kredibilan. Nažalost, političko sarjavo Daytona danas, bez obzira na konfiguraciju vlasti i koje u vlasti, oni su opsjednuti mržnjom prema Republici Srpskoj. Svaki izvještaj koji nije obojen mržnjom njima se ne dopada. Svaki izvještaj u kojem Republika Srpska nije na pijedestalu odgovornosti, to nije izvještaj koji njih zadovoljava. Dakle, kako pobijediti tu paradigmu da bi se iskoračilo u Bosni i Hercegovini? Vrlo brzo će se pokazati da mi iz Republike Srpske koji smo upozoravali na te anomalije, da smo bili u pravu, ali nažalost cijena će biti fakturisana tamo gdje oni možda i ne očekuju. Bosna i Hercegovina plaća cijenu. Hoće li na Republici Srpskoj biti ta cijena isporučena, s obzirom na ono što smo mogli čuti u Ujedinjenim nacijama, Savjetu bezbjednosti od gospodina Komšića? Teško je to razdvojiti. Ta zluradost koja dolazi iz Sarajeva bi rado da Republika Srpska sama pokupi te fakture i plati cijenu, ali to je naprosto nemoguće, jer taj dejtonski organizam ne dozvoljava takvo sjećanje po šavovima. Ali na kraju krajeva, dakle, oni su uspjeli stalnim optužbama, stalnim krivnjama da potroše unutrašnju energiju Republike Srpske koja je bila zato da se prave iskoraci. Kakvi takvi iskoraci? Bilo je dobrih sastanaka. Da se poštuje Daytonski mirovni sporazum. Bilo je plodonosnih sastanaka nekoliko i onda je došlo do zastoja. Kako to gledate, taj proces? Gledam, ti sastanci su bili dobro organizovani, donose se dobre odluke, ali posle toga pojedinačni razgovori sa pojedinim međunarodnim adresama su udaljavali partnere od realizacije dogovorenog. Ali to govori još uvijek da je Bosna i Hercegovina međunarodni poligon, da ona nije suverena zemlja, da u njoj se ne donose suverene odluke. I kada tu suverenost pokaže predsjednik Dodik ili Republika Srpska, oni se smatraju nekom smetnjom, tobože za napredak. Tako da ja nisam siguran da još uvijek postoji zrela politička situacija za taj iskorak koji se od nas očekuje. Pa i kada smo dobili status kandidata
Otvoreno nam je rečeno, ovo je zahvaljujući sukobima Rusije i Ukrajine. Dakle, to nisu vaše zasluge. Dakle, iz straha za Evropsku uniju, za sebe, mi vas guramo prema nama u zagrljaj, kakvi god da jeste. A to naprosto nije dobra formula ni za koga u Bosni i Hercegovini. Vidjet ćemo kakav će izveštaj biti, da se vratim na njega. Ja sam imao razgovor sa 7 ambasadora evropskih zemalja, zemalja članica Evropske unije, čiji su ministri vanjskih poslova potpisali inicijativu i prosledili je Borelju u kojem traže da Bosna i Hercegovina dobije datum otvaranja pregovora. To bi bilo dobro, ali dok je samo 7 od 27, to nam govori da postoje turbulencije unutar zemalja članica i zapravo ja mislim da mi više pažnje treba da posvetimo unutrašnjem dijalogu kao garanciji bilo kakvog uspjeha nego kakav će doći izvještaj. Bojim se da je sve tempirano prema izvještaju. Kad izvještaj prođe, on je dovoljna hrana za one koji u Bosni i Hercegovini misle da su podržani na putu derogiranja institucija i Republike Srpske. To je po meni glavni faktor koji moramo svi savladati, a pre svega bošnjačka politička elita. Sve dotle dok su vođeni mržnjom. A ona se očitavamo o njihovom ponašanju kad odu izvan Bosne i Hercegovine. Oni se ogledaju tome kako unutar Bosne i Hercegovine pričaju šta bi oni rado. Ali to je, moramo im poslati poruku gubljenja vremena. Ali ako čujemo i političke poruke iz Sarajeva i izvještaje Kristijana Šmita da Republika Srpska jeste glavni kočničar na putu ka Evropskoj uniji, može li se taj izvještaj odraziti negativno na naše financije, ekonomiju, cjelokupne odnose u društvu? To je zlonamjerno postavljena paradigma. Republika Srpska nije kočnica, ona je motor Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji. Ona je kočnica ka daljnoj unitarizaciji Bosne i Hercegovine. Taj projekat se izvan Dejtona, izvan Ustava lagalo, odvija uz podršku pojedinih međunarodnih adresa, čemu se Republika Srpska organizovano na politički način suprotstavlja. Otuda ide i otpor, otuda idu i sankcije, otuda plaćamo cijenu koju ne bismo trebali plaćati. Ali vidite, i Bosna i Hercegovina plaća tu cijenu. A Sarajevo je spremno da plati tu cijenu da bi Republiku Srpsku barem sveli u okvir kako je oni žele da vide, ne kako je mi doživljamo, kako mi želimo da se ona u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom razvija. Dakle, to je opasnost koja je nad Republikom Srpskom. Od Dejtona je ona prisutna nekad više, nekad manje. Ovo je sad zaoštrenija forma. Hoćemo li platiti cijenu ili koliko ćemo platiti cijenu? Mislim da je manje bitno za one koji imaju cilj da brane Republiku Srpsku i njene institucije. Mislim da ovaj teret koji nosi rukovodstvo Republike Srpske, tu pre svega mislim na predsjednika Dodika, mnogi ne razumiju. On nije sankcionisan kao Milorad Dodik što je nešto uradio na svom imanju, ne znam na čijem imanju, u Laktašma. On se sankcioniše zato što je predsjednik Republike Srpske i što se ustavno ponaša. Pa možete misliti da neko sankcioniše predsjednika Republike ili traži sankcije ili pokreće sudski postupak zato što radi po ustavu. Dakle, da ne radi po ustavu, onda bi institucije Republike Srpske imale tu vrstu odgovornosti. Tako da ja mislim ovo je vrijeme i poziv na i one koje ne razumiju da stanu u jedinstven front odbrane institucija Republike Srpske. Ovo je vrijeme kad treba ostati na nogama u tim globalnim turbulencijama. Globalni svijet je poludio, uspostavlja se novi svjetski poredak. Do definitivne uspostave, a to je proces, to nije trenutak, mi moramo ostati na nogama. A da bi ostali na nogama, moramo biti spremni platiti tu cijenu. Sankcije su moderno ekonomsko naoružanje koje posjeduje Sjedinjene Američke Države. To je iz arsenala njihovog oružja, da oblikuju svijet kako ga oni vide i kako ga oni žele. I sve što se ne uklapa u njihovu vizuru će biti pod ili će biti na putu sankcija. Tako da moje upozorenje onima koji ne vjeruju ili onima koji u prostoj borbi za vlast ne vide tu pokušaj ugrožavanja Republike Srpske i njih institucija da se opamete, ima vremena za političke utakmice, ne moramo o svemu isto misliti, ali barem o opstojnosti Republike Srpske, njenih institucija, njenih ingerencija bi trebalo imati, ako ne maksimalni, barem minimalni zajednički sadržlac, da bismo ostali na nogama. I ovo jeste turbulentna vremena, ne mislim da je sve viđeno,
Mnoge stvari su zamah u povoju. Mi nismo toliko snažni da možemo da utičemo na te globalne paradigme, ali možemo da utičemo na oblikovane svoje pozicije unutar Dejtonske Bosne i Hercegovine i niko nema pravo, bez obzira na situaciju, da odustaje od borbe za Republiku Srpsku. Gospodin Špiriću, bezmalo svi visoki funkcioneri Republike Srpske su pod sankcijama Sjedinjenih Američkih Država. Vas u zajedničkim institucijama svako malo pokušavaju preglasati, pa Narodna skupština dvotrećinskom većinom najčešće brani upravo taj glas, taj stav konstitutivnog naroda. Međutim, novina je to da je predsjedniku Republike Srpske, da su tačnije članovima njegove porodice uvedene sankcije. Kako ste to razumjeli? Pa ja govorim o sankcijama kao iz arsenala ekonomskog oružja Sjedinjenih Američkih Država. One su nepravedne, nelogične, ne znam kako čovjek može i da ih nazove. Moram da kažem da mi je i sam, sam to prolazio, prolazim i dan danas i nije mi drago što se to dešava, moram biti iskren, jedna moćna Amerika može da koristi sve što i padne na pamet, to što je to nepravedno i a na kraju krajeva ne postiže se cilj, ne znam šta je cilj sankcija. A ako je cilj da izgrađujete partnere na nekom zajedničkom putu, onda sankcije gotovo sigurno partnere mogu tjerati u drugom pravcu, što nije dobro. I zato bi ja volio da se ti naši odnosi sa Amerikom kao moćnom silom dovedu u ravan razumijevanja. Vidjet ćemo kako će se stvari razvijati. Nije dobro da smo bilo ko da je po sankcijama, ali govorim to je iz arsenala naoružanja koje ekonomskog oružja koje Amerika ne primjenjuje samo ovdje, ona je moćna, primjenjuje svugdje u svijetu, gdje ona procijeni da to, ajde kažem, u bilo kojoj formi podriva njihove interese. Mi smo mali. Pa možete misliti da Amerika je sve učinila da, ili mediji u Americi, ili globalni mediji, ili zapadni mediji, da nas predstave kao neku globalnu svjetsku opasnost da bi mogli da nas lupaju. Ja mislim da... Je li to realna opasnost da se namire na Republici Srpskoj, uslovno rečeno, pa ne, oni u odnosu se ne mogu... na Ukrajinu, Palestinu i sve ostali zemlje? Ne mislim da se oni u tom smislu mogu namiriti, ali oni time pokušavaju da šalju poruke drugima u globalizaciji odnosa. Ovo je bitka za definitivno uspostavljanje nove svjetske paradigme. I ja mislim da mi moramo voditi takvu politiku da ostanemo na nogama. To da će biti nepravde i da to jeste nepravda, i to je izvan zakona, izvan razuma, izvan logike, ali ima ona stara narodna sila Boga ne moli, Bog silu ne voli. Zato kažem da svi koji rade posao moramo učiniti sve da te odnose dovedemo na nivo međusobnog razumijevanja. Jer gotovo je sigurno da te sankcije imaju za cilj da postignu dublje ekonomske potrese s tim što samo Republika Srpska to neće platiti, plaća i Bosna i Hercegovina. Plaća će u izvedenoj formi zemlje regiona i sve zemlje s kojima Bosna i Hercegovina ima ekonomsku razmjenu. Davno je rečeno da je svijet globalno selo. Mnogo su teška i izazovna vremena. Naravno, sankcije porodici, djeci, to nismo, taj arsenal naoružanja nismo vidjeli od Hitlerovog doba. Gdje ti djete, reci gdje ti je deda ili gdje ti je tata, pa ćemo ti oprostiti život. Želim samo da vratim sjećanje naivnima iz kojih vremena datira ta vrsta sankcija. Profesore, zašto nema tog jedinstva? Malo čas ste, čini mi se, aludirali na pojedine političke partije iz Republike Srpske. Čak i one čiji su poslanici donijeli tekst zakona u Narodnoj skupštini koji je kasnije predsjednik Republike potvrdio, a direktor službenog glasnika objavio. U tom smislu, kako komentarišete pojedine izjave da to nije suđenje predsjedniku Republike Srpske institucijama, nego Miloradu Dodiku? Pa da, vidite, naravno, opozicione partije u Republici Srpskoj su segmentirane, međusobno posvađane, u stalnoj situaciji borbe za vlast. Dobar dio lidera opozicionih partija, kako je počeo s opozicionim statusom, ima šansu da se penzioniše, da ode u penziju iz opozicionog statusa, što samo po sebi je depresivno unutar opozicionog bloka. I to mogu da razumijem, ali ne smijemo isključiti taj rad izvana sa opozicijom. Dakle, ako ne mogu da ovladaju kompletnom partijom, ovladaju sa pojedincima. Tako da u ovim globalnom svjetskom ludilu je zapljusnuti politički prostor i Bosne i Hercegovine pa i Republike Srpske. Zato je moj poziv da se urazumimo, da ne bismo
prosuli novorođenče u međusobnim sukobima i svađama. Ja mislim da je ovo vrijeme kada nam treba jedinstvo na bitnim stvarima, ne jedinstvo po svaku cijenu na nebitnim stvarima, ali kad se brane institucije, tu nam treba jedinstvo. Mislim da opozicija ponekad ima snage da to pokaže u Narodnoj skupštini, kao što je pravo veta koja je srpski član predsjedništva gospođa Željka Cvijanović potegla na nekoj od prijašnjih sjednica. Dobro bi bilo da se nastavi u tom pravcu i da jednim drugima kažemo šta mislimo, ali gdje nećemo ići ispod onoga što je ugrozavanje institucija. Kažem, zabluda je njihova. Možda ima dio njih koji misli da se ovdje želi procesirati Milorad Dodik kao Milorad Dodik. Ali to je zabluda. Da je na mjestu Milorada Dodika Mladen Ivanić, Nikola Špirić, Brane Borenović, bilo ko drugi. Isto bi bilo. Dakle, ovdje je funkcija predsjednika Republike ugrožena, ne Milorad Dodik, kog god je tu. Pa eto, bio je pre, ko su bili ti koji su također sankcionisani. Svi su sankcionisani. Nisu sankcionisani kao pojedinci, nego predstavnici institucija. Ali, profesore, naveli ste odlične primjere. Čini mi se, opozicija dvotrećinskom većinom brani, naravno, preglasanog srpskog člana predsjedništva. Niko se od njih nije sastao sa Kristijanom Šmitom kada je insistirao na tome. I u tom kontekstu pitam kako ste razumjeli upravo ovo da kažu Milorad Dodik ne smije biti zapravo hipoteka Republike Srpske, ona će biti ima šta bude na ovom sudskom procesu. Pa tako se uvijek, kada je napad na Republiku Srpsku, kaže ne smije niko biti hipoteka, a uvijek je bilo Republike Srpske manje. Dakle, to je ta zamka u koju smo upali. Da se kaže Republika Srpska je kočnica evropskom putu Bosne i Hercegovine. Ne, ona stoji na putu dalje unitarizacije Bosne i Hercegovine. I kogod bude snažno stavio na pozicijama na kojima stoji Milorad Dodik i SNSD, proći će ovu golgotu koju prolazimo. Vidite, nije bez đavola ovo sa Šmitom sve dešavalo na ovakav način. Pa što mislite da ove moćne države ne znaju da treba neko bez mandata, sa nejasnim mandatom u nejasnoj zemlji, neće niko odgovornost. Dakle, Šmit bez mandata i bježanje odgovornosti za poziciju Bosne i Hercegovine. A to je znak da situacija u Bosni i Hercegovini nije završena. To ne treba da nas dekuražira. To ne smije da nas obeshrabri u političkoj borbi da još snažnije branimo institucije Republike Srpske. Pa njegov ne odlazak tamo gdje odlazi ako ga nisu imenovali. Dakle, ti si poslao da si u brlog u Bosansko-Hercegovačkom, da se ne zna ni ko si, ni šta si, da kad mi podržimo odluke su validne, kad ne podržimo one ne valjaju, ali to je politički parazitizam. To je odumiranje institucija Bosne i Hercegovine. OHR, visoki predstavnik kogod da je, to je paralelni parlament, paralelno vijeće ministara, paralelni sud, paralelno tuž. Dakle, sve je paralelno. Gospodine Špiriću, kad će toga nestati? Kad se riješe regionalni problem. Dakle, to što mi mislimo da zavisi od izveštaja Evropske komisije, to je takva zabluda da nismo ni svjesni. Kad globalni svijet riješi svoje globalne izazove, koji su veliki teret, riješi situacija ovdje, dotle treba ostati na nogama. I ovo kad počne opozicija o ekonomskom razvoju, o stopama rasta, o ne znam čemu, a svijet gori uzduž poprijeko, meni je to smiješno. Gospodin Špiriću, kada ste pominjali unitarizaciju Bosne i Hercegovine, pokušavali stvoriti problem imovine Republike Srpske. Advokati, pa i sam predsjednik Republike Srpske, kaže da je njemu napisana već presuda u Sarajevu i da je napisani zakon o imovini Bosne i Hercegovine, da taj zakon glasi imovina je vlasništvo Bosne i Hercegovine, entiteti mogu u njom da se služe. Pa da, pa to je tako se manifestacijalno stvari predstavlja, ali to opet ne smije da nas dekuražira, bez obzira šta je. Dakle, borba politička mora da traje. Mi nemamo drugog arsenala sem političku borbu. I to mora svijet da zna. To mora da znaju naš partner u Sarajevu. To mora da znaju međunarodna zajednica. Naša borba je politička borba. I dok Srbi se ne izbore za svoje prava, kogod da se bude bavio politikom, neće prestati politički da se bori. Pitanje imovine, oko toga se koplja lome. Ja mislim da je to riješeno Dejtonskim mirovnim sporazumom. A način na koji mi reagujemo na to je poruka partnerima u Sarajevu da treba da se sjeda i da se razgovara. Da li je to jedina kočnica za evropski put Bosne i Hercegovine? Nije. Milion je drugi kočnica. Ali čuli ste pojedine predstavnike opozicije da nemaju ništa protiv da imovina ne bude više vlasništvo Republike Srpske nego gradova i opština Republike Srpske. Pa gledajte, opozicija da bi pokazala da postoji, mora imati svoje prijedloge. Nemam ja ništa protiv da opozicija izlaze sa svojim prijedlozima. Svaki prijedlog za mene koji ne kaže da imovina pripada Bosni i Hercegovini je predlog u kojem treba razgovarati.
Dakle, nema idealni prijedlog, ali samo prijedlog kojem je država titular imovine i daje tretman onoliko koliko ona procjeni nije dobar za Republiku Srpsku. Toga mora biti svjesna i pozicija. I ona je zadužena da traži rješenje. Ali da bi tražila rješenje, mora sjesti sa predsjednikom Republike, srpskim članom predsjedništva, sa parlamentom, sa rukovodstvom parlamenta, bez obzira koliko to bile teške rasprave. Zgrada parlamenta. Tu mora biti u interesu tražnje rješenja i žestokih priča za koje ne treba hraniti javnost s tim koje je šta kom rekao, kao djeca u obdaništu. Dakle, to jesu teške teme. Ali isto takav koncept treba biti u Sarajevu. Vidjeli ste, ljudi sjednu povremeno, napravi se pomak i onda traje pauza 3 mjeseca ili pola godine. A teme koje su otvorene traže dnevnu komunikaciju. Znači, ne žele ni oni da riješe situaciju. Profesor, oni žele da vide, oni, ja kažem, opsjednuti mržnjom što Republika Srpska postoji. Oni traže rješenje koje će to da reguliše na način kako oni vide. I moramo im poručiti, uzalud je to čekanje. Čim pre sjednemo i razgovaramo, bit će svima bolje. U minuta koje je moguće, kako vidite ekonomsku situaciju, moguće reperkusije na naš životni standard kao profesor ekonomskog fakulteta, jedan od vodećih političara i političara koji je rukovodio najvažnijim institucijama zajedničkim Bosne i Hercegovine, ako američki ambasador najavljuje da će biti veća kriza u Republici Srpskoj? Pa ne samo u Republici Srpskoj. Ja mislim da Republika Srpska i Bosna i Hercegovina nisu izolovano ostrvo. Oni su dio globalnog ekonomskog sistema. Globalni ekonomski sistem je uzburkan, nemiran. Mnoge jače ekonomije plaćaju cijenu. Gotovo je sigurno da ćemo mi ući u situaciju da plaćamo cijenu globalnih izazova, ali još više politički nesporazuma unutar Bosne i Hercegovine. Ja očekujem da vrijeme koje je pred nama će biti složenije vrijeme. Složenije vrijeme traži mnogo više ramena i leđa da bismo to lakše podnosili. Dakle, govorim, dok se globalni izazovi ne riješe, ovdje mora biti minimum političkog jedinstva da preživimo. Plate, penzije, socijalna davanja i sve ostalo što garantuje Republika Srpska po vašoj proceni? Ja mislim da to nije ugroženo, barem čujem takvi izvještaj iz Narodne skupštine. Ministar financija kaže da će sva plaćanja biti redovna i to je dovoljno da držimo stabilan sistem. Da li je to dovoljno da svi budu zadovoljni, da kažu da se osjeća taj neki radikalni uspon? Ja mislim da nije. Ali vidim koliko vidim izvještaja vlade, razgovora sa sindikatima. Ono što je vrlo bitno da se taj dijalog drži, da postoji volja sa svih strana da se stvari rješavaju u skladu sa kolačom koji imamo na stolu. Sve drugo je mašta. Profesore Špiriću, hvala mnogo na gostovanju u jutarnjem programu Televizije Republike Srpske i hvala što ste ovoga puta odgovorili na svako moje pitanje. Hvala vam.